Manje zemlje sa više problema vjerovatno nema na svijetu. Ekonomija, zdravstvo, prosvjeta, kultura, sport, ekologija i sve druge životne oblasti prepune su problema i nepravde. Međutim, sve se nekako proguta, neko sa manje, a neko sa više gorčine, ali na jedan problem sigurno niko neće ostati nijem, a to je zlostavljanje djece. Tim povodom u mnogim crnogorskim gradovima organizovani su protesti gdje su roditelji zajedno sa svojom djecom ostavljali plišane igračke kao znak upozorenja da se hitno preduzmu potrebne mjere kako bi se naša djeca mogla slobodno kretati, družiti i igrati. Zahvaljujući vaspitačicama vrtića Eko Bajka kao i mnogim roditeljima, dedama i bakama, i Pljevlja su dala svoj skromni doprinos u borbi protiv ovog problema. Ako se i nekako mogu oprostiti razni problemi, propusti i nepravda, ako se i nekako može oprostiti siromaštvo i veliki jaz između nekolicine bogatih i stotine hiljada siromašnih, ako se mogu oprostiti još hiljade ozbiljnih problema, zlostavljanje djece se neće i ne može ni oprostiti ni tolerisati. Ni sada, ni nikada. Bilo bi dobro da nadležne institucije urade mnogo više po pitanju zaštite djece, našeg ubjedljivo najveće bogatstva. Strpljenje građana kada su u pitanju zločini nad djecom je na minimalnom nivou. Ne bi bilo dobro da građani čitave Crne Gore sami počnu da primjenjuju pravdu. Vidjeli smo prošle godine kako su građani ustali za svetinje. Ove godine vidimo kako se građani bune po raznim pitanjima, od smjene ministara pa do izmjena i dopuna raznih zakona. Možete onda sami pretpostaviti šta će građani uraditi da bi zaštitili svoju djecu, jer su ona najveća svetinja i najvažniji zakon i najvažniji ustav svake crnogorske kuće. Pa mi smo se sinoć na grupi našoj, znači lokalno smo se dogovorili da ovaj dan, ne mogu reći, obilježimo, jer je suviše surovo ovo što se dešava sa djecom. I pošto je bar Podgorica i Nikšić već imali ovu akciju, mi smo se odlučili da danas damo svoj doprinos ovim protestom, iako je dan poprilično hladan i kišovit, da donesemo tu plišanu igračku i da uputimo apel da ljudi ne budu predatori djeci, da naša djeca budu zaštićena. I još nešto vrlo važno što sam naumila da kažem, a to je da zakon Amber Alert bude i u Crnoj Gori na snazi. To je, znači, mora pravno da se sankcioniše, da se usvoji i znači da djeca ne bi se čekalo duže od 2 sata da se krene u potragu. Inače, ne znam da li se upoznati da je 24 sata neki period kad se tek kreće u potragu, jer za ovako malu djecu je svaki minut dragocen prilikom i svjedoka i koje dijete vidio i slično. Još bih rekla, drago mi je što su se odazvale i bake i deke i tako neki slučajni prolaznici.